السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, ashaba kojeg ću danas da spomenem je Hazreti Musa bin Umeir radijallahu anhu. On je pripadao plemenu Benu Abdudar, koje je ogranak Kurejšijskog plemena. Njegova titula je bila Ebu Abdullah, a u drugom hadisu se spominje kao Ebu Muhammed. Umeir bin Hašim je bio njegov otac. Majka mu se zvala Hanas ili Hanas bint Malik, koja je bila bogata žena u Mekki. Njegovi roditelji su ga voljeli puno. Njegova majka je učinila i odgajala ga u najboljim ugođajima i davala mu je najljepšu odjeću. Također je koristio najljepše parfeme koji su bili dostupni u Mekki, pa čak i njegova obuća je dostavljana iz Hadrami. Tako se zvalo to mjesto i to je tu su nabavljali robu samo za bogate. Hadramat je veliko otvoreno mjesto blizu obale, znači nosio je najljepšu odjeću, koristio je najljepše mirise, parfeme i također njegova obuća je dolazila s posebnog mjesta. Hamna bint Džaš je bila njegova supruga. Ona je bila sestra od Umul Mu'minin, od Hazret Zeynep bint Džaš, koja je bila supruga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Musa je imao jednu kćerku sa njom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je često govorio u vezi njega: ja nisam vidio zgodniju osobu od Musaba. On je bio odgojen u velikom ugođaju i bogatstvu. Hazret Musab je bio među prvima koji su primili islam i također je bio jedan od značajnijih ashaba. On je primio islam kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o islamu u kući Darul Arkam. Kako god, to je držao u tajnosti zbog toga što se je bojao reakcije njegove majke i njegovog plemena. On se je sastajao sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u tajnosti. Jednom ga je Usman bin Talha vidio dok je klanjao i to je rekao njegovoj majki i drugim ukućanima. I onda su njegovi roditelji ga držali u pritvoru
i ostao je u tom pritvoru dok se nije odselio u Abesiniju. Kad je dobio priliku, on je otišao u Abesiniju i posle nekog vremena, kad su se neki ljudi vratili iz Abesinije u Meku, on je bio jedan od njih. Kad je njegova majka vidjela njegovo stanje i kako izgleda, ona se je promijenila i ostavila ga je na miru. Hazreti Musa bin Umeir je imao čast da se 2 puta preseli. Prvo se odselio u Abesiniju, a također i u Medinu. Hazreti Sad bin Abi Vekas radijallahu anhu prenosi, kaže, vidio sam Musaba bin Umeira dok je bio bogat, a također vidio sam ga i posle kada je postao musliman. Toliko je pretrpio teškoća zbog islama. Vidio sam kako se njegova koža guli isto kao kad u zmije se koža, kad zmija kožu mijenja. Oni su se toliko žrtvovali da osoba ne može da ostane ravnodušna i zaprepasti se njihovim žrtvovanjem. Jednom je Hazreti Musa bin Umeir došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je sjedio sa nekim drugim ashabima. Hazreti Musabova odjeća je bila sva zakrpljena. Bilo je vrijeme kada je on nosio najkvalitetniju odjeću, ali poslije kad je prihvatio islam, u takvom je stanju bio da je njegova odjeća bila sva zakrpljena kožom. Ashabi kad su ga vidjeli spustili su svoje poglede jer tada nisu bili u stanju da pomognu mu. Hazreti Musab je prišao im bliže i nazvao im je selam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio na njegov selam i pohvalio ga na najbolji način. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, sva hvala pripada Allahu, neka ovo svjetski ljudi budu nagrađeni sa ovog svijeta. Ja sam vidio Musa u vrijeme kada niko u Meki nije bio bogatiji od njega. On je bio najdraže dijete njegovih roditelja. Kako god, ljubav prema Allahu i njegovom poslaniku su ga doveli u ovakvo stanje danas. I sve je to ostavio zbog uzvišenog Allaha i Allahovog zadovoljstva. Hazreti Sad bin Abi Waqqas prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pogledao Musaba radijallahu anhu i sjećajući se na njegovo stanje prije islama, počeo je da plače. Zbog toga sjećao se u kakvim je ugođajima živio i koje je žrtvovanje dao i u kojem je stanju trenutno. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi, kaže, sjedili smo s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u džamiji i tad je došao Musa bin Umeir. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se sjećao u kakvom je ugođaju živio Musab ranije, a sad ga je vidio u odjeći koja je bila sva zakrpljena i počeo je da plače. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posle rekao, kakvo će vaše stanje biti kad se izutra probudite u jednoj odjeći, a oblačite drugačiju odjeću na večer. To jeste da će postati tako imućni da će da mijenjaju dnevno više puta odjeću. Posle toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, stavljat će tanjir hrane ispred osobe, a drugi će da sklanjaju. To jeste da će se razna jela da služe, slično kao što je to na današnjici. Pokrivat ćete svoje kuće u platnima sličnim kao što je Kaba. To jeste vrlo skupa platna će da budu. Ovo je tačno što mi doživljamo na današnjici.
Ashabi su rekli: o Allahov poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem, da li će tada nama biti bolje nego što nam je danas i da li ćemo mi imati vremena da klanjamo namaze? Ashabi su pitali: u takvom bogatstvu i takvoj situaciji, da li će oni imati dovoljno vremena za obožavanje? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: vama je bolje danas nego njima u to vrijeme. Vaše stanje, vaš standard, vaši namazi su mnogo većeg statusa nego od onih koji će doći poslije vas. Hazur kaže: ja sam spominjao migraciju u Abesiniju dok sam govorio o drugim ashabima, kako god i danas ću da ukratko to spomenem. U vezi ovoga, Hazreti Mir Bashir Ahmed Saheb u knjizi Sirat Hatamun Nebin govori u mjesecu Redžepu 11 muškaraca i 4 žene su se odselili u Abesiniju. Hazreti Musa bin Umeir je bio jedan od njih. Hazreti Mirza Bashir Ahmed kaže: vrlo je začuđavajuće da svi ovi ljudi su bili iz bogatih porodica, a siromašnih je bilo vrlo malo. On kaže: ovo nam govori dvije stvari, da čak i ovi najbogatiji u Meki nisu bili zaštićeni od progona, a drugo nam govori da ovi koji su bili robovi i koji su bili siromašni, da oni nisu imali izlaza i oni su bili u takvom stanju da nisu mogli ni da se preseli. I kad su Kurejšije dobili informacije o ovom preseljenju, oni su bili vrlo uznemireni zbog toga što su im ovi ljudi pobjegli. I onda su krenuli za njima i nastavili su da ih progone i tu. Kada je bio prvi bejat, zakletva na Akbi, 12 ljudi je došlo iz Medine da daju zakletvu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada su krenuli nazad u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Musab bin Umeir sa njima da bi ih učio časnom Kur'anu bez islama. Bio je poznat u Medini kao Kari en Mukri, to jeste bio je poznat kao učitelj. Prema drugom hadisu, ljudi iz Aus i Hazrađ plemena su otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražili su da im da nekoga da ih uči časnom Kur'anu. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Musa bin Umeir radijallahu anhu. On je boravio u kući Hazreti Asab bin Zarara u Medini. Također je predvodio namaz. Ostao je dugo vrijeme u kući Hazreti Asab bin Zarara. Poslije je otišao u kuću od Hazreti Sad bin Muaz. Hazreti Bara bin Azib prenosi: prvi muhađir koji su došli u Medinu je bio Musa bin Umeir i Hazret Ibni bin Maktub. Kad su došli u Medinu, počeli su da nas uče časnom Kur'anu. Onda je Hazreti Amar, Bilal i Sad također došli. Onda Hazreti Umar bin Hatab i još neki ashabi. I onda je i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. On dalje govori: nisam nikad vidio više sretnije ljude u Medini osim dana kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao. A dječaci i djevojčice su
govorili ti si Allahov poslanik, dođi nama. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u vezi Hazreti Musab bin Umair radijallahu anhu u Sirat Hatam Nebin. On kaže, oni koji su prihvatili islam u Dari Arkam, oni se smatraju kao pioniri, prvi ljudi koji su prihvatili islam. Od njih najpoznatiji su Musa bin Umair, koji je iz Benu Abdedar. On je bio vrlo zgodan. Njegova porodica ga je volila puno. Ovo je isti mladi čovjek koji je poslat u Medinu kao misionar. I to prije migracije muslimana. I kroz njega se islam proširio u Medini. Zabilježeno je u knjizi Život poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je Hazreti Musab bin Umair radijallahu anhu predvodio džumu u Medini. Hazreti Musa bin Umair je tražio dozvolu od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na drugom bejatu na Akbi da počne da klanja džumu u Medini i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao tu dozvolu. Prvu džumu je klanjao u kući od Hazreti Sad bin Hajsema, gdje 12 ljudi iz Medine su učestvovali. I tog dana je također zaklao kozu. Hazreti Musa bin Umair je bio prva osoba u islamu koja je klanjala džumu, koja je predvodila džumu. Kako god ima drugi hadis da Hazreti Ebu Umama Asad bin Zurara je bio prva osoba koja je predvodila džumu u Medini. Kako god, Hazreti Musa bin Umair je bio prvi misionar tu. Hazreti Musa bin Umair sa Asad bin Zarara je išao po Medini i propovijedao je islam ljudima. Mnogi ljudi su prihvatili islam zbog njegovog truda i njegovog govora o islamu. Od tih ljudi neki su izdvojeni ashabi kao što je bio Sad bin Muaz, Hazreti Ibad bin Bižar, Hazreti Muhammed bin Maslama, Hazreti Huseid bin Uzeir, tako dalje. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše dok spominje njegov trud u propovjedanju islama, dok su napuštali i vraćali se u Medinu ovih 12 novih muslimana, pitali su poslanika da im da učitelja da ide s njima. Rekli su koji može da nas podučava islamu i također našu braću koji su i dalje mnogobošci. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao vrlo pobožnog ashaba Musab bin Umaira. Osoba koja propovjeda vjeru u to vrijeme se zvao Kari ili Mukri, jer njihov posao u to vrijeme je bilo da uče Kur'an drugima i to je bio najbolji način propovjedanja vjere. U Medini Musab je bio poznat kao Mukri također. Boravio je kod Asad bin Zarara kad je stigao u Medinu, koji je bio prvi musliman u Medini. On je bio vrlo pobožna osoba i bio je vrlo cijenjena osoba u svom ili cijenjeni vođa. On je pretvorio svoj centar kao misionarski centar gdje se propovjedala vjera. Asad bin Zarara je predložio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da u Medini Musa bin Umair predvodi džumu, zbog toga što u Medini ljudi su živjeli
mirnim životom, poredeći prema Meki. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rado to odobrio. I ovako su muslimani počeli svoj život kao jedna zajednica koja je ujedinjena. Blagoslov je bio takav da u kratko vrijeme u svakoj kući islam je postao popularan u Medini. Aus i Hazreć pleme su počeli vrlo brzo da primaju islam. U nekim slučajevima cijelo pleme bi istog dana prihvatilo islam. Tako Benu Abdel Ašel pleme je također prihvatilo islam na ovakav način i postali su muslimani odjedanput. Ovo je vrlo poznata ogranak ensarijskog plemena Aus. Asad bin Muaz je bio poglavica za to pleme. Ne samo da je on bio glavni za Abdul Ašel pleme, ali je bio također vođa cijelog Aus plemena. Kad je islam postao popularan u Medini, Sad bin Muaz to mu se nije svidjelo i pokušao je da to zaustavi. Prije nego što je prihvatio islam, Hazret Sad bin Muaz je bio veliki protivnik, ali je imao blisku vezu sa Asad bin Zurara. Oni su bili rođaci i Asad je postao musliman. Zbog toga Sad bin Muaz nije direktno se suprotstavio njemu, da ne bi ispao neki konflikt. Rekao je Useidu bin al-Huzeiru, svom rođaku, rekao je: stidim se da nešto kažem zbog Asad bin Zarara, jer je on postao musliman, jer i on pomaže da se ta poruka širi, i rekao mu je: ti odi i zaustavi Musaba. Umjesto da zaustave Asad bin Zarara, oni su odlučili da zaustave Musab bin Umeira, radijallahu anhu, i također je rekao: reci Asadu da ovakav život nije u redu. Usejd je također bio vrlo poznata osoba i kao neki vođa plemena. Znači on je bio poslije Sada bin Muaza po značenju ili po tom nekom redoslijedu vođa, on je bio sljedeći. I poslije razgovora sa Sad bin Muazom, on je otišao kod ove dvojice. Rekao je ljutito Musabu: zašto ti odvraćaš naše ljude od religije? Prestani to raditi ili će biti loše po tebe. Prije nego što je Musab mogao da odgovori, Asad je vrlo lijepo rekao Musabu: on je vrlo moćna osoba u njegovom plemenu. Razgovaraj s njim na najbolji način. Musab je predložio i rekao mu na lijep način: nemoj da galamiš. Sjedi i razmisli o onome što ti želim da kažem. On se složio s ovim prijedlogom i sjeo je. Musab mu je učio Kur'an i govorio mu je o islamu. Usejd je postao toliko dotaknut tim da je odmah prihvatio islam. Rekao je: postoji čovjek iza mene, i ako on prihvati islam, naše kompletno pleme će prihvatiti islam. Rekao im je da sačekaju i otišao je, i onda je našao neki izgovor i poslao je Sada bin Muaz kod Musab bin Umeir i Asad bin Zarara. Sad bin Muaz je došao kod Asad bin Zarara i rekao mu ljutito da on koristi svoj položaj na pogrešan način i da to nije u redu. On mu je rekao: ja ako šutim zbog ovoga, to je jedino što smo rodbina. Ali nemoj to da uzmeš
na pogrešan način. Musab, kao i prije, na isti način ga je zamolio da sjedi, da sasluša šta ima da kaže i rekao mu je, ako ti imaš išta protiv toga, onda ti to možeš da odbaciš. Sad je rekao, u redu, ovo je očigledno u redu da vas saslušam. Na isti način Musab je učio Kur'an i govorio mu o islamu. I Hazret Sad bin Muaz je također vrlo brzo primio islam. I tako prema tradiciji Sad se okupao i onda je uradio kelmu i šehad. Poslije Sad bin Muaz i Usaid bin Huzair su otišli kod svog naroda iz svog plemena i Sad ih je upitao na vrlo specifičan arapski način: O Beni Abdul Ashal, šta vi mislite o meni? Svi su zajedno odgovorili: ti si naš vođa i ti si sin našeg vođe. Mi imamo potpunu vjeru u tebe. Sad je onda rekao: onda ja nemam ništa s vama dok vi ne povjerujete u Allaha i njegovog poslanika. Poslije toga Sad je objasnio učenje islama i nije se ni smračilo dok su cijelo pleme je prihvatilo islam. Sad radijallahu anhu i Usaid radijallahu anhu su polomili idole koji su pripadali njihovom narodu. Sad bin Muaz i Usaid bin Hudair radijallahu anhu, koji su taj dan primili islam, oni su ubrojani među najistaknutijim ashabima. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje govori i od Ansarija, oni su zaista posjedovali veliki, veličanstveni status. Sad bin Muaz je dobio istu poziciju među Ansarijama kao što je Ebu Bekr radijallahu anhu među muhađirima. Ovaj mladi čovjek je bio veliki predanik islamu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, imao je ogromnu ljubav prema njima. On je bio vođa plemena i također imao veliku inteligenciju. On je dobio toliki status u islamu, ne samo neki status koji su drugi ashabi dobili, ovo je bio jedan veliki status. Kada je on je preminuo, mladi poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: i prijestolje uzvišenog Allaha osjeća emociju. I na ovakav način islam se raširio u Aus i Hazrač plemenu. Ovo je preplašilo Jevreje, ovaj način širenja islama, i oni bi govorili: Bog samo zna šta će se desiti. Mnogi ljudi su prihvatili islam zbog Musa bin Umeir u 13. hidžretskoj u vrijeme hadža. Doveo je delegaciju od 70 ljudi u Meku. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u Sirat Hatamun Nebijin, piše u te godine 13. hidžretske, kad su došli u Meku na hadž, mnogi ljudi iz Medine su došli, ali od njih je bila grupa od 70 ljudi koji su bili muslimani ili neki su željeli da postanu muslimani. Među njima je također bio Musa bin Umeir i njegova majka je saznala da je on došao. Ona je bila nevjernica, ali ona je puno volila Musaba. Ona mu je poslala poruku da prvo da dođe da je vidi i onda neka ide gdje god hoće. On je odgovorio: ja još nisam
se sastao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Doći ću kod tebe poslije kad se sastanem s njim. Prvo je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, rekao mu situaciju i stanje i onda je otišao kod svoje majke. Kad je vidjela da nije došao prvo kod nje, postala je tužna i kad je došao kod nje, ona je počela da plače i da se žali. Musab je rekao, majko, reći ću ti nešto vrlo lijepo što će imati puno koristi, ti ćeš imati puno koristi od toga. I stavit će tačku i kraj svim našim nesuglasicama. Ona je pitala šta je to. On je rekao da ti ostaviš idole i postaneš muslimanka i da vjeruješ časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je bila čvrsta u svojoj vjeri i rekla je, kunem se zvijezdama, nikada neću postati dio tvoje religije. I onda je dala znak svojim rođacima da ga uhvate, ali on uspio da pobjegne od njih. Hazur kaže, ostalo je još stvari koje želim da kažem u vezi Hazreti Musab bin Umeira, ali pošto imam da klanjam 2 dženaze u odsustvu, onda ću ovdje da se zaustavim u vezi Hazreti Musab bin Umeira. Iako Bog da, nastavit ću na sljedećoj hudbi da govorim o njemu. Prva dženaza je od cijenjenog Malik Munawar Ahmed Javad Saheb, koji je bio sin od cijenjenog Malik Muzaffar Ahmed Saheba. Preminuo je 22. februara u 84. godini, na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Bolovao je od neke bolesti jetre dugo vremena i poslije 10 dana u bolnici on je preminuo. On je bio musi i za sebe ostavlja suprugu, 4 sina i 2 kćerke. Njegov djed je bio doktor Zafar Chaudhry Saheb. Djed s majkine strane je bio šejh Abdul Hakim Saheb. Oba dvojica njegovih djedova su dali bejat u ruci obećanog Mesija alejhi selama i imali su čast da budu ubrojani među ashabima obećanog Mesija alejhi selama. 1968. godine oženio je Selmu Sahibu. Ona je bila kćerka od Sufi Hamid Sahib. Bila je unuka misionara koji je u Mariše služio, koji je također bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. Jednom u vezi svog života, u vezi svog vakfa, to jeste kada date život za službu islama, Malik Sahib je rekao, on kaže, slušao sam jednom Hazreti Halifetul Mesih IV. 1982. godine. To je bila ištima za Ansarullah. U tom govoru Hazur je govorio u vezi važnosti vakf, davanja svog života za službu islama. On kaže, kad je Hazur rekao, da li vi ne želite da provedete zadnje svoje trenutke života, da ste u tom stanju kao vakf. I on kaže, kad sam čuo te riječi od Halifatul Mesih IV, to je učinilo za njega da on da svoj život u službu islama. I onda 1983. 10. augusta je poslao pismo Hazuru da ga primi i da ga učini da on služi islam. Hazur rahimahullah je prihvatio njegovo pismo da postane vakf 18. augusta 1983. godine. 28. augusta 1983. godine dobio je prvi zadatak kao vakf, a od 1. oktobra 1983. godine zvanično je počeo da služi kao vakf. Prije toga 16 godina je radio u vladi, a posle toga 10 godina je imao neki svoj biznis. U novembru on je postavljen kao
menadžer za novine Preporod Islama, a 84. je radio za Zijafet. Dugo godina je služio kao naib Zijafet. 1990. kad su napravili odbor za siroča, on je bio prvi sekretar i 20 godina je stao. Od 1968. do 1970. služio je u Hudamul Ahmedija Pakistan kao kaid u tom distriktu i u Lahoru i otprilike 10 godina je služio u tom odboru. Od 1984. do 2004. služio je također u Mađlis Ansarullah i u tom periodu služio je u raznim pozicijama u odboru, a zadnjih 5 godina je imao priliku da služi kao naib sadr u Pakistanu za Ansarullah. On kaže, dok je služio u vladi, jedan od tih ljudi koji je radio u njegovom uredu bi dovodio ove islamske učenjake i doveo jednom nekog vrlo poznatog učenjaka u Pakistanu i da oni kao imaju debatu s njim uvijek u vezi islama. Tako da Alama Sahib, taj njihov neki učenjak, počeo je debatu s njim i kada on nije mogao da navede neke argumente, on je postao vrlo ljut i počeo je da mu govori razne vulgarne komentare, kao što to inače ti njihovi učenjaci rade. On kaže, Abdurrahman koji je bio glavni za njega na tom poslu, počeo je da bio je zabrinut. On kaže da je taj Alama Sahib rekao da ovi ljudi, oni stvarno imaju veliku vezu sa uzvišenim Allahom, jer oni su kao rekli takve riječi protiv Allaha i njegovog poslanika i Islama, kao kako oni to smatraju, i Allah bi uništio takve ljude da su neispravni. Taj učenjak je rekao razlog zašto su oni spašeni, oni puno plaču u svojim namazima i mole se. Malik Sahib govori da je on pitao učenjaka da mu ovo napiše šta je on rekao. On me je pitao zašto ja želim to. I rekao mu je na Punjabi jeziku, ako ja to dam, onda ćeš ti to sutra objaviti u novinama. I onda taj učenjak nije ništa drugo mogao da kaže osim da uvijek, zato što se Ahmed i muslimani uvijek predano mole i skrušeno uzvišenom Allahu, uvijek su zaštićeni. Da uzvišeni Allah otvori njihove oči prema istini i da Allah zaštiti tu naciju i te načine na koji ih odvode od istine. Jedan od ljudi koji je radio s njim u Darul Zijafet govori kako je posjedovao tako lijepe karakteristike, često bi pregledao Darul Zijafet, brinuo se o svim radnicima, uvijek je bio tu da pomogne. Bio je informisan o svemu i uvijek bi pomagao šta je god bilo u njegovoj moći tim ljudima koji su radili tu. Nedin Sahib, koji je njegov zet, govori da ga je uvijek savjetovao da klanja svoje namaze, da ima veliku ljubav prema hilafetu i prema službi vjere. On kaže kad se je penzionisao, htio je svoju članarinu da udjeljuje prema svojoj penziji. On je napisao listu šta će i koliko će da daje za koju članarinu ili donacije mjesečne i onda je zaspao. U snu je sanjao da mu se javio uzvišeni Allah i rekao dođi da vidiš moj univerzum i pokazao mu je planine i mora i sve što Allah nam je podario i rekao mu je zašto da se ti brineš kad ja posjedujem sve ovo.
On kaže, ja tad kad sam se probudio, odjedanput sam donio odluku da ja ne smanjujem svoju mjesečno davanje. Njegova supruga kaže, u zimskim noćima bi često uzimao dosta para i stavio bi u džep i onda bi se zamotao u šal i krenuo bi ulicom i rekao, ako vidim nekoga na ulici, to zasigurno, u to vrijeme zasigurno znam da im je potrebna pomoć. Jedan dan je sreo neku osobu koji je bio puno zabrinut i rekao je da je njegova majka bolesna, a on nemao uopšte novca da joj pomogne. Malik sahib mu je dao sve pare koje je imao uza se i vratio se kući. Osoba koja je radila s njim u zijafetu kaže da nekada smo imali previše gostiju kojima nismo mogli dati smještaj svima i neki bi dolazili i koristili bi malo nezgodne riječi, ali on je uvijek to slušao sa osmijehom i nekada bi sklapao svoje ruke i tražio oprost od tih ljudi. Neki gosti kojima se on izvinjava, oni su bili isto vršnjaci njegove djece, ali on bi dalje se izvinuo njima. On kaže, kad je ova osoba otišla, ja sam mu rekao, mnogo sam tužan jer si ti do te mjere sklopio svoje ruke, izvinjavao se toj osobi. On mi je rekao, zašto si ti tužan zbog toga? Ja sam bio taj koji se izvinjavao i koji je to radio. Ovo su gosti obećanog Mesija i Salama, a dobro znaš da je obećani Mesija trčao bez obuće za svojim gostom koji je bio nezadovoljan gostoprimstvom. Asib Saib onda piše, jednom sam sjedio u njegovom uredu, on mi je rekao, jednog dana je jedan stariji čovjek došao u moj ured i vrlo ljutito ga je upitao na punjabi jezik da li je on naveo ime nekog čovjeka. U stvari naveo njegovo ime i on je rekao, da, ja sam taj. Taj starac je rekao, da li tvoj otac, da li on vlasnik Langar Hane, to je ova kuhinja gdje ljudi mogu da dođu da jedu? On je rekao, ne gospodine, to je Langar Hana od obećanog Mesija alaih salama, kuhinja obećanog Mesija alaih salama, koji je otac i meni i tebi. Kad je to rekao, starac se smirio malo. Onda je objasnio svoje probleme na vrlo lijep način. Hazur kaže, često dobivam komentare nekad od gostiju da se nisu posluženi kako treba, ali kaže poslije kad izvidimo situaciju možemo da vidimo i da su gosti pretjerivali u nekim stvarima i trebaju gosti uvijek da jednostavno budu uz tu administraciju i da na najbolji način budu strpljivi. Hazur kaže, Malik sahib kao vakf, on je to odradio na najbolji način. Ja kada sam služio kao nazir ala, također sam služio u zijafetu i on je bio nazir zijafet. Kaže, ja sam svjedok da se on toliko brinuo za imovinu džamatsku i uvijek je govorio što je ispravno. Iako sam ja bio glavni tad, ako je on mislio da je nešto bolje za interes džamata, on bi odmah to meni rekao. I govorio bi, ako ovako uradimo, to će biti od veće koristi za nas. Ovaj atribut svaki vakfindagi treba da ima. Ima veliku vezu s hilafetom i Hazur kaže što se može vidjeti iz njegovih pisama. I 2 puta je došao da se vidi sa mnom, da uzvišeni Allah obasve svoju milost i oprost na njega i poveća njegov status, da uzvišeni Allah podari njegovoj suprugi i djeci sabur i omogući im da nastave da rade njegova dobra djela. Druga dženaza je od profesora Munever
Shamim Khalid Saheb. On je bio sin od šejh Mahbub Alam Khalid Saheb. Preminuo je u Rabi 16. februara, otprilike u 81. godini života. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, zaista smo Allahovi, njemu se vraća. Njegov otac je bio nazir i također profesor Talimul Islam College. Hazreti Halifatul Mesih III ga je postavio za nazir, služio dugo vremena. Hazreti Halifatul Mesih IV ga je postavio za Sadr Anjuman. Shamim Khalid Saheb je bio njegov stariji sin. Za sebe ostavlja suprugu koja je bila njegova druga supruga, prva mu je preminula. Od nje Khalid Nur Saheb, jednog sina. On živi u Kanadi. 1964. godine, kad je Halifatul Mesih III bio direktor koledža, također Sadr Anjuman Ahmedi, on je predvodio njegovo šerijatsko vjenčanje u Mešđidu Mubarak. Tad je Halifatul Mesih III rekao: profesor Munawar Shamim Khalid Saheb je sin od mog bliskog prijatelja, profesor Mahbub Alam Saheb, i zato mi je drag kao moj vlastiti sin. Halifatul Mesih III je imao blisku vezu sa njegovim ocem. 28 godina je služio u odborima Ansarullah, radio je kao profesor na Talimul Islam College, dok nije postao nacionalni koledž, i onda je posle radio na nekom koledžu u Rabbi. Njegov djed je bio imam u Fazal džami u Londonu. Njegova druga supruga govori da je posjedovao mnoge kvalitete, ali izdvojeni su ljubav i predanost prema halifi i pokazivanje poslušnosti, potpune poslušnosti halifi. Slušao bi Hazurove hudbe regularno, redovno, i uvijek bi pisao komentare od iz ovih hudbi. Bio je redovan u svojim namazima i postu, klanjao bi tahadžud i također 5 dnevnih namaza u džamatu. Kad je bio bolestan, prestao je ići u džamiju da klanja namaz u džamatu. Bio je vrlo tužan radi toga i bio bi predvladan velikim emocijama radi toga. Trpio je kroz svoju bolest sa velikim saburom i nije nikada pokazivao svoje zaista stanje kako mu je bilo. Umjesto toga uvijek je govorio alhamdulillah, to jeste da sva hvala pripada Allahu. Uvijek je sa najvećom iskrenošću služio svoju vjeru, sa velikim zadovoljstvom, i bio je uvijek dobar prema svima. Bio je lojalan i ponašao se prema svima sa velikom ljubaznošću. Hazur kaže: ja sam bio njegov student kratko vrijeme na koledžu, ali i poslije kada sam bio nazirala, Shamim Saheb uvijek je imao je predivno poštovanje prema meni i lijepo vezu sa mnom. Nikada mi nije pokazao da sam ja nekada bio njegov student. Uvijek bi bio poslušan hilafetu i onima u džamatu koji su odgovorni za razne funkcije. I kad sam postao halifa, on se toliko predivno ponašao da mu uzvišeni Allah podari milost svoju i oprost, da mu uzvišeni Allah podari mjesto među njegovim voljenim i da njegova porodica nastavi da radi njegova dobra djela. Hazur kaže: ko Bog da, poslije džume ja ću da klanjam dženazu u odsustvu njima oba dvojice.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر